Radnici prve peletare na sjeveru države prije 10 godina nijesu mogli ni da naslute da će i pogoni u kojima je zaživjela proizvodnja dijeliti sudbinu fabrika kojih već decenijama nema. Biotel je trebalo da donese i poslovne i ekonomske promjene Andrijevici. Tako se govorilo na otvaranju. Kompletna proizvodnja ima kupca, to je na domaćem tržištu oko 10%, a ostatak imamo ugovorenu prodaju na italijansko tržište. U fabrici je zaposleno 30 radnika i mi mislimo da će oni ovdje i doživjeti starost u ovoj fabrici. Iz hala, međutim, niko neće u penziju, već na neki drugi posao ili biro rada, jer su veliki pogoni Biotela utihnuli. Ugasila se i nada radnika. Kapiju nijesu prešli od decembra prošle godine. Tada su odlučili da obustave proizvodnju, jer im tvrde, izvršni direktor Vladimir Mijajlović nije isplatio zarade i doprinose. Skoro godinu dana ne primamo ništa. Fabrika je stala, obećavano je dosta toga. Tačno 3 mjeseca nije isplaćeno što se tiče mene. I radni staž koji već duži period nije plaćan nekih 5 godina. Mislim da bi trebalo da nas ispoštuje jer smo maksimalno trudili se i radili i prekovremeno i kako je god zahtijevao. Mijajlović pak tvrdi drugačije, obećava da će riješiti problem. O tome, kako reče u telefonskom razgovoru, ne želi javno da govori. U sudskom procesu koji je pokrenut dokazat će da su radnici za 96 radnih sati mjesečno bili dobro plaćeni, što oni ne osporavaju. Imaju međutim svoje argumente. Preko 200 sati je bilo. Već u zadnje 2-3 godine to je bilo malo umanjeno zbog njegove odluke, gdje su se sati odnosili oko nekih 100 sati mjesečnih. Ali to su sve noćne smjene bili i radni sati. Je li vam to bilo plaćeno? Ne. Ja sam 21. godine imao i povredu na radnom mjestu i to u prekovremenim satima koje nisu plaćene. Invalid sam 52%, imam procjenu invaliditeta, tako da ni od firme ništa nisam dobio. Zamolio bih da mi bar uplatite doprinose, jer od 19. godine ja imam neđe tu i papir da to nije ništa uplaćeno i da ne mogu ni na zavod odem. Mijajlović je za dogovor sa radnicima koji, kako kaže, imaju svoja prava, te da i on kao izvršni direktor Biotela ima pravo da na sudu demantuje glasine o navodnim višemjesečnim dugovanjima prema zaposlenima i opštini. S druge strane, žale što je lijepa priča o perspektivnoj fabrici imala neočekivan obrt sa neizvjesnim epilogom.